Javna uprava se unapređuje zbog svih građana. Zato što svi imamo pravo da znamo šta se radi. Da pitamo i dobijemo odgovore. Da pravila igre budu jasna i ista za sve. Pravo da znamo, ne da nagađamo. Zato što uprava po meri, znači život po meri. Uprava po meri svih nas. Evropska unija podržava upravu po meri svih nas. EU za tebe.